Nula. Moje ime je Nedvan Bjegović, generalni sam sekretar Vijeća mladih Federacije Bosne i Hercegovine. Ovdje smo bili u Budvi u proteklim danima na finalnoj konferenciji u okviru projekta Western Balkans Youth Lab. Na finalnoj konferenciji u suštini prve omladinske laboratorije koja se bavila temom zapošljivosti mladih u Zapadnom Balkanu. I zajedno sa radnom grupom iz Bosne i Hercegovine smo imali priliku nekako da zbrojimo utiske, vidimo šta smo sve to uradili do sada i nekako planiramo korake koje nas čekaju u narednom periodu. Ali i zajedno sa kolegama iz Zapadnog Balkana, iz drugih organizacija i institucija vlasti iz svih šest država Zapadnog Balkana, smo imali priliku nekako da vidimo njihova iskustva, učimo iz procesa koji su oni vodili, pokušavamo ih promijeniti u kontekstu zapošljivosti mladih u Bosni i Hercegovini.